Tokom 2019. godine policiji u Bijeljini prijavljena su 4 dječja braka, podaci su Udruženja za podršku obrazovanja Roma o Taharini. Istraživanje koje su oni sproveli pokazalo je alarmantne podatke. Naime, čak 70% anketiranih žena iskusilo je neki oblik nasilja, a još više zabrinjava činjenica da mnogi od njih ni ne prepoznaju nasilje i smatraju ga normalnim i tradicijom u svojoj zajednici. Iz tog razloga ovo udruženje pokrenulo je i akciju Svaki dan je dan za prava žena. Poslušajmo izjave. U toku 2019. godine je na području grada Bijeljine evidentirano ukupno 237 slučajeva nasilja u porodici ili porodičnoj zajednici, od čega 45 krivičnih dijela i 192 prekršaja. To je neka statistika policijske uprave Bijeljina. Od 138 žena Romkinja koje su učestvovali u istraživanju o rasprostranjenosti rodno zasnovanog nasilja, njih 97 je, oko 70% je iskusilo neki oblik rodno zasnovanog nasilja. Vrlo često žene se vraćaju. Vrlo često se vraćaju zato što su ekonomski zavisne. Vrlo često ostaju u tim zajednicama zato što ne imaju drugog izlaza ili ne vide drugi izlaz. Ono što bi principijalno trebalo raditi jeste da se žena osnaži da bude ekonomski nezavisna. Mi živimo u izuzetno siromašnom društvu, da se ne lažemo, da budemo potpuno iskreni, naše društvo je izuzetno siromašno. Zaštita koju pružamo žrtvama nasilja u porodici, iako imamo razrađene određene mehanizme, nije dovoljna. Ono o čemu su također govorili jeste i visok prag tolerancije okoline i društva na nasilje. Mnogi, iako svjedoče nasilju, ne žele da ga prijave i smatraju da to nije njihov problem i ne žele da se miješaju, što dovodi do velikih problema. Iz ovog udruženja, iz tog razloga apeluju na sve građane da ukoliko znaju da se nasilje dešava, da to i prijave. Toliko iz Bijeljine.